U decembru mjesecu saobraćajna policija policijske uprave Prijepolje sprovela je akcije pojačane kontrole saobraćaja, najčešće usmjerene na otkrivanje prekršaja, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i nevezivanje sigurnosnog pojasa. I saobraćajne policije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da se pridržavaju saobraćajnih propisa kako bi bili bezbedni i oni i svi drugi učesnici u saobraćaju. Kao rezultat ovih akcija otkriven je i sankcionisan veliki broj prekršaja. Obzirom da nam se približavaju novogodišnji praznici, očekuje se pojačana frekvencija saobraćaja kako na putevima van naselja, tako i na putevima u naselju, a u naselju se očekuje naročito pojačana frekvencija saobraćaja najranjivijih kategorija učesnika u saobraćaju, a to su pešaci. Također i za vrijeme novogodišnjih praznika saobraćajna policija će nastaviti sa sprovođenjem akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, koje će biti usmjerene na prekršaje koji najčešće dovode do saobraćajnih nezgoda, a to su alkohol, brzina, nepropisno preticanje, neustupanje prvenstva prava prolaza, prolaza kroz crveno svjetlo, semafora i ostali teži prekršaji. Već drugu godinu za redom, na kraju kalendarske godine, načelnik policijske uprave Prijepolje Siniša Cvjetić održao je radni sastanak sa predstavnicima sredstava javnog informisanja i tom prilikom upoznao je prisutne novinare sa onim što je urađeno u ovoj godini, kao i sa planovima za narednu. Cvjetić je tom prilikom istakao kako je izuzetno zadovoljan sa saradnjom između policijske uprave i medija koji funkcionišu na ovom prostoru.